Osim koronavirusa, 2022. godinu u najvećoj kompaniji u Pirotu, Tigar Tiresu, obeležili su i problemi u transportu, nabavci sirovina, kvar jedne od najvažnijih mašina, a na kraju godine i iskliznuće voza i curenje amonijaka iz cisterne, rekao je sumirajući prošlogodišnje poslovanje direktor Igor Zemić. Uprkos tome, Tigar Tires je imao uspešnu godinu. But despite this, Tigar Tires... Uspeli smo da u prošloj godini, uprkos problemima sa kojima smo se suočavali, sačuvamo i zaštitimo sve zaposlene. Nastavili smo saradnju sa partnerima, ostvarili profit i realizovali zacrtane projekte. Završena je prethodna, a za ovu godinu postoje novi planovi. Pred nama je teška godina za Evropu, poslovanje, proizvodnju svuda u svetu, pa i za proizvodnju guma. Zemić ističe da je Tigar Tires otvoren za zaposlene, za saradnike i komitente i da imaju jasne ciljeve i dobru perspektivu za ovu godinu punu izazova. Bezbednost, briga za sve, realizacija projekata, smanjenje troškova, ušteda energije, digitalizacija, unapređenje uslova života i rada na poslu, prioriteti su Tigar Tiresa za 2023. godinu. For Tigar, since the beginning of the year, it goes well. Optimisti smo. Ušli smo u ovu godinu sa ogromnim ambicijama, iako je počela veoma pesimistično. Tigar Tires pripremljen čeka budućnost. Razvoj karijere predstavlja osnovu napretka fabrike. Realizacijom projekata čuvamo radna mesta. Radimo na širenju mreže, zaštiti životne sredine i stalnoj edukaciji zaposlenih. Politika Michelin grupe zasnovana je na principu 3P, najboljem balansu između ljudi, people, planete i profita. Tigar Tires kao društveno odgovorna kompanija nastavlja sa projektom podrške lokalnoj zajednici pod nazivom Growing Together. U galeriji Čedomir Krstić otvorena je izložba umetničkih radova radnika kompanije pod nazivom Kreiramo zajedničku budućnost. Osim izloženih umetničkih dela, posetioci mogu da vide i visoko kvalitetne pneumatike za putnička i teretna vozila. Iz kompanije poručuju, Tigar Tires su ljudi.